Tuzla je jedina lokalna zajednica u federaciji koja je uvela etičku liniju za svoje uposlenike. Građani će moći anonimno prijaviti sve nepravilnosti koje primijete kod gradske administracije. Internu kontrolu prijave radit će dva povjerenika i jedan supervizor koji će u roku od 45 dana podnosiocu prijave dati informacije dok je istraga došla. Korupcija, sukob interesa, govor mržnje, zloupotreba položaja, kršenje procedura – krađa, nepravilnosti u zapošljavanju, samo su dio onog što će građani moći anonimno prijaviti ukoliko primijete neku od ovih radnji kod uposlenika grada Tuzle. Po evropskim standardima na taj način se spriječava 85% korupcije. Pozivam i sve naše državne službenike, namještenike, sve građane, sve stranke u postupku, sve one koji su konkurisali ovdje prema općini Tuzla, da slobodno, a vidjet će na našoj stranici kako, prijave korupciju. U roku od 45 dana osoba koja je prijavila nepravilnost bit će obavještena o poduzeti mjerama. Prijave nepravilnosti se ne mogu korigovati niti ispraviti, a gradska administracija ne može uticati na rad linije. Sve zaprimljene prijave ostaju pet godina u arhivi. Ovaj projekt podržala je vlada Velike Britanije uz sufinansiranje grada Tuzle u iznosu od 5000 konvertibilnih maraka. Grad Tuzla jedini je u Federaciji koji je prihvati ovaj projekt, a u Republici Srpskoj je to zvornik